It's a very good experience to share what's Veoma je važno ovo što se dešava na Jadranskom sajmu u tom smislu što ne samo mi u Crnoj Gori nego u celom regionu treba da saznamo o novitetima i o onim ponudama koji bi mogli da budu veoma korisni za naš projekat i za sve druge projekte koji se nalaze u zemlji i u regionu. Tako da mislim da je veoma važno. Sigurno to da gospodin Kamel učestvuje na konferenciji koja se dešava u hotelu Splendid danas, upravo koju organizuje Privredna komora Crne Gore zajedno s privrednim komorama iz regiona i sa istočnim blokom Njemačke privredne komore. On smatra da je veoma korisno da se razmijeni iskustva na polju ekonomije na regionalnom nivou, tako da možemo da učimo jedni od drugih u tom smislu. This is new ideas, like I think it can help us to save a lot of. Veoma je važno kod ovakvih sajmova i kod ovakvih proizvoda kojima možemo da naučimo više na Jadranskom sajmu da budemo svjesni toga da su veoma upotrebljivi i da mogu da nam sačuvaju dosta novca i nama kao predstavnicima projekta Luštica Bay, ali takođe i vladi jer su to rješenja koja potencijalno mogu da budu korisna za sve.